Teniski turnir za amatere i veterane Zenica Open 2022 održan je u muškoj i ženskoj kategoriji. Nastupili su učesnici u više starosnih kategorija pojedinačno i u parovima. Jedan od učesnika turnira bio je i Samir Arnaut iz Tuzle, koji se već 7 godina rekreativno bavi tenisom. Turnir je stvarno dobro organizovan, domaćini su pravi domaćini. Ovo je drugi put kako ja dolazim na ovaj turnir i stvarno svaka preporuka za turnir, za domaćinstvo, tereni su dobri, druženje je dobro, ekipa je dobra i mislim da ovakvih turnira treba biti više, jer ovo je najbolji način da se ljudi povezuju i da ne mislimo na one naše svakodnevne probleme koje imamo o egzistenciji, o nekakvoj policiji i tako dalje. I ovo bi trebalo da bude način da se ljudi više spajaju, da se druže i da jednostavno kroz sport uspostavljamo te nekakve dobre i prave ljudske veze i konekcije. Predsjednik udruženja Tenis Team Avel Zukanović je istakao da je sve počelo rekreativnim okupljanjem ljubitelja tenisa srednje životne dobi, te da je iz godine u godinu broj učesnika u kreiranoj ligi seniora rasla, stoga su odlučili sve podići na viši nivo. Bit je da se populacija srednje dobi animira, da se igra tenis. Imamo tu i ligu koju smo organizovali već 3-4 godine, a turnir kao turnir smo, prošle godine smo prvi nam je bio, turnir koji je bila jako dobra posjećenost, znači takmičari su bili iz regije, iz BiH, a ove godine je to već sve više ozbiljnije, tako da će izgleda ovo prerasti neki tradicionalni turnir u Zenici. Prema riječima Zukanovića, u dosadašnjim pojedinačnim učešćima na turnirima seniorske klase sticali su iskustva i proširili veze s drugim udruženjima i klubovima na području Bosne i Hercegovine i regije, što im je omogućilo da organizuju jedan ovakav turnir. U budućnosti je plan da se počnemo aktivnije baviti sa djecom, da djeca budu okosnica svega ovoga i da možemo u budućnosti turnire ovakve da pravimo i za djecu i za veterane. Najuspješnijim takmičarima u svim kategorijama dodijeljene su nagrade kao i određena priznanja. Na kraju organizatori su se zahvalili lokalnoj zajednici, privrednim subjektima i učesnicima koji su pomogli organizaciju ovog teniskog turnira u Zenici.